Kažu islamski učenjaci da onaj koji skuplja znanje, a ne radi po znanju, poput je onih koji se spominju u suri At-Takathur, kada Allah dželle vala kaže Al-hakumu takathur hatta zurtumul maqabir. Vi se natječete u gomilanju sve dok ne dođete do svojih kaburova. Vi se natječete, takmičite se u gomilanju ko će više skupiti čega. Ovdje u ovim kuranskim ajetima spominje se imetak, spominje se dunjaluk. Zato dakle znanje po kojem se ne radi, slično je tom imetku, nema koristi od njega. Neće se čovjek mnogo koristiti od njega. Pa kažu, sličan je onome koji se takmiči u gomilanju imetka sve dok ne dođe do svoga kabura. Ili kažu, oni koji traže znanja, a ne rade po znanju, oni, na njih se odnose riječi Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve selleme kada kaže Al-Qur'anu hudjetun leke au alejke. Kur'an je dokaz za tebe ili protiv tebe. Kur'an će biti dokaz za tebe ukoliko budeš radio po Kur'anu ili će biti dokaz protiv tebe ukoliko Kur'an zabaciš za leđa. Dakle, moramo tražiti znanje o svojoj vjeri, učiti svoju vjeru i postupati po tome. Postupati po tom znanju. Jer sutra ćemo zasigurno biti pitani za ono što smo znali, jesmo li radili po tome. Također, u vjerodostojnom hadisu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam spominje se da će na sudnjem danu, kada bude proživljenje, sudnji dan nastupi, džehennem, džennet, otvore se, jedni budu ulazili u džennet, drugi budu ulazili u džehennem, da će u džehennem biti doveden čovjek čija će crijeva ispasti iz njegovog stomaka, pa će on kružiti oko svojih crijeva. Pa će se sakupiti stanovnici džehennema, džehennemlije i pitati čovječe otkuda tebe i na ovakav način ovdje u džehennemu. Zar ti nisi bio onaj koji nas je podsticao na dobro, savjetovao nam da činimo dobro i zabranjivao nam loše, zabranjivao nam zlo? Pa će reći jeste, ja sam bio taj koji vam je poručivao, tražio od vas da činite dobra djela, ali ih ja nisam činio. Ja sam bio taj koji vam je zabranjivao zlo, zabranjivao vam grijehe, zabranjivao vam loša djela, ukazivao vam na njih, ali sam ih ja radio. Pa će dakle na ovakav način čovjek, onaj koji je imao znanje, nije radio po njemu, naprotiv radio potpuno suprotno, po nečemu drugom, takav će biti doveden u džehennem na spomenuti način, kažnjavat će se u džehennemu. Zato tražimo znanje i obavezno radimo po tom znanju. Allah subhanahu wa ta'ala ne voli da se jedno govori, a drugo radi. Kao što kaže u suri Saf, ja ejuhallazina amanu, lime taqulune ma la taf'alun. O vjernici, zašto jedno govorite, a drugo radite? Zašto jedno govorite, a drugo radite? Dakle, učimo i radimo, postupamo po tom znanju. To je dokaz naše iskrenosti u traženju znanja. Da iskreno tražimo znanje, da doista želimo od sebe otkloniti neznanje. Dakle, najbolji dokaz da smo od sebe otklonuli neznanje jeste kada naučimo to znanje da postupamo po njemu. Da radimo po tom naučenom, stečenom znanju.